Za početak, tu je bilo dosta velike fluktuacije sa cijenama nafte u zadnjih godinu dana. Cijene su išle i gore, ali su išle i dole. Tako da ne donosimo odluke na temelju tjedan dana, nego ćemo pričekati da vidimo kakav će biti trend, kakva će biti doista onda dugoročna politika vlade oko toga. I onda ćemo vidjeti što taj inflatorni novi pritisak na grad znači za gradske ustanove i za gradsko poduzeće. Tako da, u ovom trenutku, kako izgledaju stvari? Mislim, vidimo pa mislim, trend koji jasno, uzlazi cijelo. Jasno je da inflacija, kao što sam rekao, na neki način jede proračun grada Zagreba. Ono što je, ako evo računate da je proračun u užem smislu grada Zagreba oko 10 milijardi kuna, a 11 milijardi kuna i da je inflacija nekakvih 10% na razini godine, onda znači zapravo ste izgubili oko milijardu kuna vrijednosti u tom istom proračunu uslijed godine.